الرئيس اليوناني بافلوبولوس برقية تهنئة من ملك المغرب محمد الثالث من أسرة احتفال اليونان بعيدها الوطني. شكرا لحسن الاستماع. Nastavljaju se napori ekonomskog štaba grčke vlade da sa nadležnim evropskim institucijama postigne sporazum o detaljima predstojeće zakonodavne regulative koja bi se odnosila na zaštitu primarnog stambenog prostora dužnika od njegove zaplene. Cilj je da navedene konsultacije budu uspješno okončane do narednog neformalnog zasedanja Evrogrupe 5. aprila u Bukureštu. Tokom jučerašnjeg zasedanja Evroradne grupe nije postignut sporazum oko toga zbog, kako se može nazreti, pitanja od tehničkog karaktera. A time pokazuje optimizam vezano za uspješno okončanje ove teme, ističući kao argument činjenicu da već postoji okvir o tome postignut sa bankama. Grčki premijer Aleksis Cipras je uputio juče oštru poruku Ankari tokom njegovog prisustvovanja manifestacijama za obeležavanje grčkog nacionalnog praznika na ostrvu Agatonisi. Samo saradnja, sporazumevanje i zajednički razvoj imaju rezultate, a ne pusanje u grudi, istakao je Cipras. Povod ovoj izjavu je bilo ometanje helikoptera kojim je prevožen grčki premijer na Agatonisi od strane turskih borbenih aviona. Cipras je u komentar dodao i izraz nerazumni potezi te bespotrebno trošenje kerozina i pozvao Tursku da pokaže da i ona, kako i ona želi da počne da se kreće putem dijaloga i poštovanja međunarodnog prava.